stepen odlutanja, jer onaj ko nema vezu sa mescidom ima vezu sa šejtanom. Ko nema vezu sa mescidom ima neminovnu vezu sa šejtanom. Drugim mjestima koja su u njegovom srcu ugrađena, i onaj ko odlazi traga uputu mimo Allahove kuće, on je zalutao. Zato Allahove kuće moraju biti mjesto okupljanja odabranih robova. Zato nijedan učen čovjek nije počeo davet, a da nije krenuo od mescida. Znači da je tu bilo mjesto gdje je bila katedra okupljanja svih onih koji tragaju za uputom, i najveća škola i medresa. Zato uvijek rečeno, mescid koga odgojio, njega je odgojio. Koga odgojio fakultet, može biti čovjeka, ne mora. Zbog čega? Zato što praktično škola mescida, učeni ljudi koji se u mescidima provode dugo godina i decenija, znači šejtan nije u stanju to izdržati. Mora se povući. Zato najodabranija ulema vremena i vakta uvijek je bila ona ulema koja je najviše vremena provela za znanjem u mescidima. I danas ćemo naći šehove, šeh Džibrin, šeh, znači uleme je starije, da nema nijedne razlije da ne kažem, znači fakulteta, ali ima i najviše znanja. Ali su zato, kaže šeh Džibrin, danas kaže ima 36 drcova svake sedmice. 36 drcova u jednoj sedmici, 6 plus 6, znači u 6 dana, 6 najmanje, petak ostavi za ibadat. Znači to je ispravan odnos prema knjizi, Arab. 6 sahati odvoji za podučavanje naroda, Arab, koji ne zna šta je din i vjera. Sad imam ako provede sahat u namazu, Arabi, znači, i to zašto? I opet ga plaćaju. Znači ne klanja Allaho, Arabe. Mnogi od njih, znači kad ne bio plaćen, ne bi došli nikad u mjeseci da uđe. I on poziva i slijedi sunnet Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, i da voli Kur'an i da voli mjeseci. Znači takav odnos prema Kur'an i Kerimu, prema uputi, je zabrinjavajući kod umete Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Znači da ljudi ne vole mjeseci, da je mjeseci zaključan i slično, da ljudi nemaju knjigu i da se u knjigu, knjiga proučava i čita u mjesecima. Znači to je dokaz, i ako u jednom mjesecu, u jednoj naselju mjesec zamro, znamo da je sva druga ulica zamrla, jel? Ali ako je mjesec živ, svaka ulica ima traga od toga. To je neminovno. Znači u mjesecu gdje ima znanje, gdje imaju dersovi, gdje ima nešta, ta regija osjeti se u njoj, ima neki događaj. Ako je mjesec ostavljen, sve druge ustanove da funkcionišu, da je narod propao i zabudu. Zato zahvala Allahu subhanahu wa ta'ala koji nam otvorio mjesec. Nakon laganih iskušenja i nikakvih, na polju vraćanja mjeseci da Allahovim kućima u ovom objektu, koji je sagrađen u, znači, starom dijelu grada Sarajeva sad, da bude prva i glavna ustanova. Znači da su mjeseci prvo što je radila, kako zovu neimari islamski, kada su osvajali, donosili islam, što je bilo prvo? Praticirali su sunnet Muhammeda a.s. dolaskom iz Mekke u Medinu, prvo gradi mjeseci. Da se svijet okupio mjeseci, da počne odatle. To i danas mora se vratiti taj, da mescid postane mjesto okupljanja i prenošenja upute, na takav način traganja za onim što je ispravno, i da se tu vjernici savjetuju jedni od drugih, uče. Na takav način Đelešenu daje bereket i hajr, otiskuje džehli i neznanje i bidat od mescida, i vraća ljude učenju Kur'ana i proučavanju dina i vjere. Zahvala Allahu subhanahu wa ta'ala koji nas je okupio, gdje smo u tefsiru surati Šuara zastali kod ajeta bada audu billahi mine šeitana rajim, وإنه لتنزيل رب العالمين نزل به الروح الأمين على قلبك لتكون من المنذرين بلسان عربي مبين. الآيات 129 3 4 90 195 آية من سورة الشعراء وتزدني آيتك قسم ركلي وقوي مجلة شأنه إستيتي اشتايا زدني آيات أول فوقلاب لنكن ستوي جلة شأنه إستكا ودوغا جاية naroda koji su uništeni zbog nevjerovanja. Semudov narod, Lutov narod, vidjeli smo kako je okončao kada je Đelešenu potpuno uništio naselje u kome se proširilo nešto što nije svojstveno normalnim ljudima. Znači, zašto kad bi čovjek normalno razmišljao, znači kako je moguće da čovjek ide sa muškarcem u brak? Odakle takvo poimanje? Iblis, lanetullahi alejhi, čovjeka navraća, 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 da sve što je ružnije misli da je to sve bolje. I čovjek koji skrene sa prave staze, onda poslije da tone, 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 hoće svako zlo da proba. I da kraj dovrši, završi gdje? U smrti sa Iblisom, šetan ga ostavi, dođe mu eđel, i onda vidi svoja djela u što je proveo. Tako i mnogi koji su zabludi, skloni, samo i na kraju nađemo negdje mrtve. Znači, ne znaju oni na kraju kako su
ali jedno okončaju ovaj svijet. Nakon skretanja sa staze upućeni, šetan preuzme čovjeka. I onda ga pokušava da pa mu ovo jedno vrijeme dadne, pa mu sad ovo pa da. I na takav način čovjek iz zablude u zabludu odlazi. I zato sve što je, valej se badal haki ille dalal, nakon upute nema nik drugo do zabluda. I ako čovjek ne prihvati Allahov zakon i Allahovu riječ, onda će prihvati šeitanov savjet i povesti se za njim i raditi kako mu šeitan to predstavi. Zato žele ženu nijekajući to što nisu vjerovali i slijedili poslanike alaihim salatu wasalam, potvrđuje da Kur'an nije od čovjeka, pa kaže va innahu la tanzilu rabbil alamin. Kada su Muhammedu alaihi salatu wasalam znači govorili, nije to ništa drugo do prethodne priče i događaja i ne znam, znači ne priznavajući da je Kur'an od Allaha subhanahu wa ta'ala, djela še'nu dokazuje, pa kaže va innahu la tanzilu rabbil alamin, to je ono što je spušteno od gospodara svjetova. Znači Kur'an, objava koja se uči, dolazi od gospodara svih svjetova. Koga dostavlja? Nezele bihi ruhul amin. Spustio se sa Kur'anom ko? Ar-ruhul amin. Plemeniti melek koji nosi ime Ar-ruhul amin ili Džibrail. Džibril alaihi salatu wassalam. On je taj koji je dostavio objavu Muhammedu sallallahu alaihi wasallam, kako kaže djela še'nu, ala kalbike li tekune minel munzirin, na tvoje srce. Muhammedun sallallahu alaihi ve sellem kada je čuo prve riječi objave iqra bismi rabbika alladhi khalaq khalaqal insana min alaq iqra wa rabbukal akram alladhi allama bil qalam allama al insana ma lam ya'lam, kad se vratio kući te ajete je brzo ponavljao da ne bi slučajno ostalo da nije zapamtio, bojeći se da ne bi koja riječ ostala izostavljena ono što je čuo. Onda mu je djela žena objavio ajet la tuharrik bihi lisaneka li ta'đala bihi inna alejna jem'ahu wa Kur'ana fa ila qara'nahu fa tebi'a Kur'ana thumma inna alejna bayana. Nemoj Kur'an da brzo jezikom izgovaraš, li ta'đala bihi inna alejna, na nama je da ti Kur'an sakupimo. Znači nije to na tebi da ti brineš kako te zapamtit, la. Zato ovaj ajet potvrđuje da je Kur'an, da je Kur'an na srce Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem spušten. I zato Muhammed alejhi selam nakon ovih ajeta nemoj brzo učiti Kur'an, kada bi mu dolazili ajeti kao da bi bili uklesani u njegovo srce alejhi ve sellem, to je počast. Znači da Allah dželle šanu podučio Muhammed alejhi ve sellem direktno preko meleka Džebraila, isto kao nešto čovjek bude nadahnut pa na jednom samo govori, tako je Muhammed alejhi ve sellem Kur'anom nadahnut. Dželle šanu ga spustio na njegovo srce pa je prenosio ono što mu je Allah subhanahu wa ta'ala dostavio. Bili sanin arabijim mubin, na čistom arapskom jeziku. Djele ženu posljednu knjigu odabrao da bude upravo govorom Muhammeda sallallahu alaihi ve sellem, a to je čisti govor, čisti arapski jezik. Djele ženu podučio Muhammeda sallallahu alaihi ve sellem u mladosti, u djetinstvu, kada je kao dijete koje je bio na dojenju kod Halime provodio vrijeme mimo grada gdje je dolazilo do uticaja i miješanja govora sa drugim narodima. U čaršijama ćemo danas naći čudo riječi arabi, ne jedan jezik, ne ovo te ono, te ono, odeš u provinciju ima čist jezik. Tako i u Mekke plemena su uzimali kad su htjeli dijete da sačuvaju od tih mješanja sa drugim jezicima, tražili su dojilje gdje se čistim arapskim jezikom govori, onda djete kad se vrati u grad ima čist lehđe, čist izgovor. To ćemo naći često, znači čovjek u sredini gdje se govori jednim jezikom poprimi takva svojstva i tako govori. I tako je Muhammedun alejhi selam odvojen da govori čistim arapskim jezikom kada je izdvojen iz grada Mekke, i onda kad dolazi, kada mu dolazi objava, znači biva na čistom arapskom jeziku. I Dželle šanu to potvrđuje da je Kur'an na čistom bilisanin arabijim mubin, dostavljen na čistom arapskom jeziku. Wa innahu lafi zuburil awwalin, i zaista je on u prethodnim knjigama spomenut. Ko? Kur'an i Kerim i Muhammedun alejhi selam. Znači dolazak Kur'an i Kerima i dolazak posljednje knjige bila je
znači pomen u tome je u prethodnim knjigama i kako kaže Dželle Šanu, zašto? Zar im nije dovoljan dokaz o tome to što govori ulema prethodna od Benu Israila? Muhammedun sallallahu alaihi ve sellem kad u mladosti odlazi u Šam, u Siriju, šta kaže onaj Ruhban? Čuvaj ovo dijete, njemu je neki znak, on će biti odbiće od poslanika posljednjeg. Zašto? Jer je imao znakove jasne i neke događaje koji su mu već nagovješteni o dolasku posljednjeg poslanika, ali su se nam. I zato, zar im to nije bio dovoljan dokaz što su, znači, sljedbenici knjige govorili o dolasku novog poslanika? Jer mušnici Mekke su to nijekali. وَلَوْ نَزَّلْنَاهُ عَلَى بَعْدِ الْأَعْجَمِينَ فَقَرَأَهُ عَلَيْهِمْ مَا كَانُوا بِهِ مُؤْمِنِينَ. Da im je kojim slučajem došla objava na drugom jeziku, a ne na čistom arapskom. Pa da im je neko došao u plemena da im pozove u vjeru Allaha subhanahu wa ta'ala, rekao, mi to ništa ne razumijemo. Mi ne znamo šta to znači, što nam nije došlo objava na našem, a? Šetan često? Tako, nego im baš dolazi na jezikom koji oni dobro razumiju i znaju. Znači imaju priliku da saznaju da su dolazili prethodni poslanici i da je dolazila objava, ali naprotiv, znači u početku objave Muhammedun sallallahu alaihi ve sellem ima velike neprijatelje u svojim vođama plemena koji stanuju u Mekki, koji ga napadaju, koji sve metode zlostavljanja protiv vjernika primjenjuju, da bi time rekli nećemo se ostaviti naše vjere džahilijetske i onoga običaja koji su imali u Mekki. فَقَرَأَهُ عَلَيْهِمْ مَا كَانُوا بِهِ مُؤْمِنِينَ كَذَلِكَ سَلَكْنَاهُ فِي قُلُوبِ الْمُجْرِمِينَ لَا يُؤْمِنُونَ بِهِ حَتَّى يَرَوُوا الْعَذَابَ الْأَلِيمَ. Tako mi dajemo da u srcima oni koji su nepravedni, oni koji su grešnici, koji čine zulm i nepravdu, znači bude to svojstvo i nada da prkose da se pokore Allahovoj objavi. Kad dođe istina, znači srca bolesna nisu sklona da je slijede. La yu'minu ne bihi, ne vjeruju u to sve dok ne vide jasnu kaznu. Znači kad čovjek prkosi istini i kad se suprostavlja njoj i kad dođe Allahova kazna, tek onda kaže ja, da sam Bog dovjerovao, a? Da sam se Bog pokajao, da nešta. Znači čovjek zna da je to istina i osjeća nekad, znači njegovo biće je sklono da prihvati, ali zbog inada i toga što je u njegovom srcu odbija, pa kad Dželle Šanu pošalje kaznu, onda kaže to je zbog opominjali su nas i prije zašto nismo prihvatili. La yu'minuna bihi hatta yarawu al-'adhab al-alim fa ya'tiyahum baghtatan wa hum la yash'urun. A kazna dođe iznenada, oni se najmanje nadaju. I Allahova kazna upravo, znači kad se čovjek često najmanje nada, najmanje samo na jednom, Allahovo prokletstvo kad čovjek prijeđe sve granice, nakon što mu dođe opomena, nakon što mu dođu Allahovi znakovi, onda samo na jednom vidimo Allah dželle šanu ponizi one koji prkose istini. Da li ratovima, da li kaznom, da li znači pobjedom istine nad njima, ali u osnovi oni koji prkose Allahu subhanahu wa ta'ala dožive iznenadno kaznu. Fa yaqulu hal nahnu munzarun afa bi adabina yasta'jilun. I šta govore takvi kad im se prijeti kazno, onda kažu hal nahnu munzarun, jesmo mi ti koji očekujemo da se na nas Allahova kazna isporuči? Znači, jel to treba nas da stigne? Znači, jel to Allah subhanahu wa ta'ala, ako je to, nek dođe kazna, nek nas kazni. Jer čovjek koji ne vjeruje, znači on prkosi i često ćemo naći nevjernika, pa kaj, što me Allah ne kazni, a? Što me ne stigne kazna, ako je to istina? A? Efe bi adabina jeste ađilon, kaže Dželle Šanu, zar oni požuruju našu kaznu? Zar oni traži Allahovo prokletstvo? Znači, zar im nije bolje da se pokaju i da, jer kad kazna dođe onda je kasno čovjeku da se opomene. Ali zbog sumnje, zbog nevjerovanja ono što Dželle Šanu objavljuje, oni se tako postavljaju, jer da istinski vjeruju, oni bi slijedili poziv poslanika alejhi salatu vesselam i pokorili se stvoritelju subhane. Nego naprotiv, zbog kufra koji je u njihovim srcima, hoće da kažu nek nas Allah kazni ako je to tako. A'udhu billah, to je prkos Allahu. Zato kažu nemoj izazivati Allahovu sudbinu, nemoj pozivati Allahovu kaznu, morate stiska se najmanje nadaš, jer Allah je u stanju čovjeka kazniti upravo to i na jednom
u događajima možemo naći da su nekad takvi prkosili Allahu subhanahu wa ta'ala govorili, čak sam čuo nekad u predajama da je neko tražio ako Allah postoji nek me kazni, da bi Allah dao istom grom iz neba da ga ubije. I opet neko nije vjerovao, vidio je to i ponovo nije vjerovao. Znači, djelle ženu, kad čovjek prijeđe te granice prkosa Allahu subhanahu wa ta'ala, znači bude ponižen i kaznen. أفرأيت إن متعناهم سنين أشتاك هذا اللي رسيانه أفرأيت إن متعناهم سنين أشتاتي مثلش أكو هين مي أستغيم دا أجيرا يو دو أدرجني قدينة دو أدرجنو قروكا دا هين أستغيم أدرجني بروي ناتي بريودا دا سلاجي أوتي مجيتما أوتوم كفرو نيروانيو ناتي إمات مومنات كسي الله كزنتي nakon poziva, nakon dolaska, nakon dostavljane objave, nakon svega, znači nije kazna kad neko poželi, nego kad Allah dželle ženu, nakon što dođe sunnetullah, opomena, uputa i sve, onda neka, kad dođe kazna, onda je to pravedno. Vidjet ćemo u koncu ovoga konteksta da dželle ženu kao ni jedan narod u značenju nismo kaznili prije nego ga nismo opomenuli. Znači ljudi su opominjati, pa kad nisu vjerovali, onda je stizala Allahova kazna. ثم جاءهم ما كانوا يوعدون znači ako ih ostavimo do određenog roka pa im stigne ono što ih je obećano, ono što im je prijećeno, a to je da su poslanici sve jedan prijetili, znači dostavljali prijetnju Allaha subhanahu wa ta'ala. Zato kažemo za Muhammed a.s. šta? I za svakog poslanika da je poslat da bude mubeširan wa nazira, mubešir da obraduje vjernike nagradom, nazir da opomene nevjernika kaznom. Znači da zna da će ga stići kazna. I onaj ko ne vjeruje mora da ga stići kazna. Sad kad će ta kazna dovoljiti, danas, sutra, koje vrijeme? Znači ali je činjenica da Allah subhanahu wa ta'ala putem poslanika alaihi salatu wa salam opominje pojedinca na Allahovu sržbu koja će se izliti ako se ne opomenu i ako se ne vrate Allahu subhanahu. Tako je Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Znači ovdje mu Allah dželle šanuhu ističe to da istakne. A zar misli, znači, ako budu ostavljeni do određenog roka, pa im onda stigne ono što im je priječeno? Ma agna anhum ma kanu yumetaun. Onda im nimalo neće biti od koristi ono što su uživali, s čime su se naslađivali. Od imetka, od svega što su imali. Znači, u tom momentu kad stigne Allahova kazna, ne koristi ni dvorac, ni jahalica, ni vojska, ni ne, Allahovo prokletstvo i srdžba. Znači, sve će mu to propasti. Kad dođe Allahov amr i Allahova odredba da budu kažnjeni. وَمَا أَهْلَكْنَا مِنْ قَرِيَةٍ إِلَّا لَهَا مُنْذِرُونَ. A mi nijedno naselje nismo uništili, a da oni prije nisu imali opominjivače. Ovdje je potvrda da dželle ženu je slao upućivače i da je dostavljana opomena narodima, a da narod kad se ogluši opomenu, onda neminovno dođe kazna. I malo koje, znači, nijedan praktično, nijedno nasljeđe nije potpuno uništeno, a da ga Allah subhanahu wa ta'ala prethodno nije opomenuo. Ovo je dokaz Allahove pravde i na ovome svijetu kad kažnjava zikra wa ma kunna zalimin, to je opomena, prisjećanje, sjećanje na to wa ma kunna zalimin, jer mi nismo nepravedni. Znači Allah subhanahu wa ta'ala ističe da nije nepravedno kažnjavao jedan narod. Znači to je opomena ljudima kad im dođe opomenjivač, znači pa ne budu vjerovali da budu uništeni, znači i da znaju da dželle šanu ne kažnjava nepravedno. Zato neki iz neko zlo uvijek bude uzrokom i lutanje da dželle šanu uništi jedan narod. وَمَا تَنَزَّلَتْ بِهِ الشَّيَاطِينَ. A onda dželle šanu na odgovor, znači onima koji ne priznaju da je Kur'an od Allaha subhanahu wa ta'ala, kaže وَمَا تَنَزَّلَتْ بِهِ الشَّيَاطِينَ. Taj govor koji dolazi jasnom, čistom arapskom jeziku, koji razumiju i znaju kontekst njegov, nemoguće da dođe s njim šejtana od njega. Jer šejtan čemu poziva? Poziva razvratu, poziva svemu što je od zla. Kur'an poziva svemu plemenitom. I onda nemoguće da bude to od šejtana. Jer kako su govorili na Muhammed, on je opsihren, njemu dolazi, njemu se dostavlja, njemu se od džina dolazi Kur'an i slično. La wama tanazzalat bihi shayatin. Kur'an znači ne dolazi od šejtana. Wama yanbaghi lahum, i oni nisu dostojni toga. Wama yastati'un, niti mogu oni Kur'an, govor stvoritelja, dostavljati. Nepovjerljivo. Kad nekome hoćemo da dademo neku hediju, pa ako vidimo da je nepovjerljivo, kaj la, tražimo povjerljivo, kaj da je ovome, jesi siguran da će dostaviti.
A Kur'an, govor stvoritelja subhanahu ta'ala da bude dat La djelešenu iznad toga da njegov plemeniti govor bude dostavljen, znači preko takvih bića Vama jembagi lahum, vama jestati'un Innahum ani sem'i lema'zulun Zaista su ko džinni od Kur'ana daleko u smislu od njegova slušanja ne želi šejtan da čuje Kur'an zato nekad kad stavimo Kur'an da uči mogu da slušaju oni koji su zabludi la, dugo ne može izdržati, bježi od Kur'ana nam, pjesmo ako ne ideš, alaikum salamatullah znači stavimo Kur'an, vrlo brzo vidimo ne mogu da prate Kur'an bježi od njega zato je Kur'an oružje protiv nevjernika protiv licemjera i gdje god se Kur'an uči znači gdje imamo sjelo gdje se Kur'an uči vidimo kako je to sjelo posebno počašeno ibadetom, hajrom i šeitani se povuku odatle zato u halkama dugo u Kur'anu ne mogu ustrajavati ljudi s kojima šeitana ima puno koje bolest na džinskog svijeta je slično na on počne skakati pred, ako neko drugi uči Kur'an o čuda, treba ga vezati da ostane samo da sluša Kur'an što? Jer šeitan koji je u njemu nema snagu da sluša Kur'an Zato rukija u tom kontekstu. Da Kur'an bude oružje i napad na džina. Jer džini ne mogu slušati Kur'an. A ovo je potvrda da je innahum ani sem'i lema'zulun Oni znači od slušanja od Kur'ana su udaljeni, ne žele da ga prate. Zato su govorili šta? La tesme'u li hada al-Kur'ani valgau fihi. Mušnici Mekke su govorili, šedan im govorili. Dignite glasove, dajte da ne bi čuli Kur'an kako bi nadvladali. Samo da nadvladamo Kur'an. لا حول ولا قوه فلا تدعوا مع الله اله اخر فتكون من المؤذبين ذاتو تي نموي موليتي никога другого другого божанство мимо Аллаха од кипова и нечега значи што није достојно ибадета па да буде од оних који ће бити кажњен وانذر عشيرتك الاقربين и опомени своју ближу родбину овим ајетом جل شانه Naređuje Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem i stavlja u obavezu opomenu svoje bližnje rodbine. Tada je alejhi salatu ve selam sakupio rodbinu, izašao na Safa brdo od Kabe nedaleko i pozvao i rekao im šta mu se dostavlja i to mu je bio naredba da izađe javno i opomene nakon perioda kada je tajno dostavljao islam i kada je dolazio u Darul Arkam okupljali se ovo je bio dan kada mu je naređeno da sakupi svoje rodbinu i javno ih pozove u islam da im istakne tada im je rekao jer znate o meni šta kad bi vam rekao da će se pojaviti deva iz tog dob da li bi im povjerovali la rekli su da pa kad im je rekao o Kur'an onda su se udarili na znači nisu htjeli vjerovati i slijediti objavu i uputu i upravo ovaj ajet kako ćemo vidjeti kasnije vahfid džanaha kalimani tebaka minil mu'minin fa in asavke fa kul inni bariho mimma ta'melun A ti budi blagi prema onima koji te slijede od vjernika, spusti svoje krilo, to jest budi nježan i budi blag s milosti, a odrekni se onih koji neće da slijede Kur'an. I ovaj ajet dozvoljava upravo da čovjek koji vjeruje Allah subhanahu wa ta'ala nakon što pozove rodbinu i predstavi joj i ukaže na pravi put, neće da slijede, da imamo pravo da se odreknemo od takve rodbine. I da kažemo dok se ne vratite Allahu i slijedjenju pravoga puta, mi nismo rod inna bura'au min isto što Ibrahim alejhi selam odrekao se svoji oca i oni koji su kipove obožavali tako je bilo Muhammed alejhi selam naređeno da se odrekne svi oni koji ne budu slijedili Kur'an i koji ne budu na pravom putu i onda počinje bitka i borba i svim sredstvima protiv Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem vjernika zlostavljana nakon javnog poziva zato vidimo danas kad se javno islam predstavlja odmah mnogima smeta a zašto to oni javno zašto to Zato što istina kad se javno predstavi, onda se otvaraju vrata da svako ko želi da sazna i ko je, čije srce će biti sklono, da sazna i brže se dostavlja uputa. Zato javni poziv je poseban stepen i drugi stepen znači u islamu nakon to čovjek bude dostavio vjeru sebi i drugome oko sebe, od bližnji, on, a islam se mora javno dostaviti. Treba sve učiniti, zbog toga je džihad propisan, ako neko sprečava davati da bude dostavljan, da se mora spremiti vojska i da svakom se islam mora pojasniti, a onda je na njemu hoće vjerovati ili. Molim Allah subhanahu wa ta'ala da spustite na uputi, da inša Allah ta'ala budemo od onih koji slijede Kur'an i sunnet Muhammed a.s. da ovi ajete ovakve poruke učvrste iman u našim srcima, da postanemo od onih koji će inša Allah ta'ala na govoru stvoritelja subhanahu wa ta'ala graditi svoj iman i vjerovanje i koji će inša Allah ta'ala uz Allah govor se družiti i biti od onih
kojima će Kur'an inshallah taala biti prolic njihovih srca, da Kur'an oživi naša srca, sačuva nas zablude i da inshallah taala udalji nas od zablude, jer onaj ko se sa Kur'anom druži, dželle šanu kaže: فإذا قرأت القرآن جعلنا بينك وبين الذين لا يؤمنون بالآخرة حجابا مستورا أقدت القرآن تشمي إذ مجل تبعيوني كي نبير يستبع مزاستر ذاتو القرآن أروجي إسناغا وبرب بروتيف زابلده مورا مسا نتي دروجتي سا قرآن مورا مغا أوتيتي بيتي ودوني كي غاوتي سواقو دنيفنو يرتونا ميزاشتي تاوت زابلده نتاكو ناسي الله سبحانه وتعالى ونشي مسرسي مغرادي čist iman, čisto vjerovanje, a šeitan bude ponižen i zato rob koji se druži sa Kur'anom, inshallah ta'ala, hajr s njim. Molim Allah subhanahu wa ta'ala da upravo ovi ajeti budu potvrda toga da smo od onih koji slijede govor stvoritelja subhanahu wa ta'ala i šeitan, znači da nema mjesta dok se mi družimo učeći Kur'an i da naša srca upravo budu vezana za Kur'an. A zaista je obaveza svakog pojedinca da nešto od Kur'ana nauči i da bude od onih koji uči i razmišlja o Kur'an i Kerimu. Jer zaista je malo je oni danas koji halke Kur'ana oživljavaju. Zato molim Allah subhanahu wa ta'ala da nas potakne na oživljavanje učenja halki Kur'ana u ovom gradu i svuda. Jer ima mnogo onih koji, znači, nisu dali krajnji trud u učenju Kur'ana i Kerima. A trgovac. Tako prijatno možeš učiti samo malo. Dok uči Kur'an ima, bit će čisto, samo traži borbu, rat. Alhamdulillah. Tabakumullah. قول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم فاستغفروه انه هو الغفور الرحيم. الله اكبر الله اكبر. ايه القران يليك يا شيخ رجل. لا اله الا الله. لا بول سما هو ذا يجي ترقو يجي ساتا سبليسيما شيطان قال لي سوى استغفر لي نايم يعني صبر. الله اكبر الله اكبر الله اكبر الله اكبر الله اكبر. نعم إن شاء الله سيدي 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 وقلت موسى وتوكل على العزيز الرحيم الذي يراك حين تقوم وتقلبك في الساجدين وصلوني سنانوغا كوي يولي شانس لني ملوستيري كوي تبيلي كد نوتي بلانياش كد بداش نسجدو زي استنتا كوي سوى شوية سوى زنا أهو سيدو تكاجم هل أنبيوكم على من تنزل الشياطين كما سشيطان اسبوشتايو كما شيطان دولازي تنزل على كل أفاك أثيم اسمقوا منا ما قيب grešniku, maša, ej, fasiku, znači koga krene u grijeh, njemu šeitan ga još više mu dolazi, samo naprijed. Samo sačuva zabludu i nasjetja. Rahavno vlaku. La ilaha, rahavno vlaku. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Maša Allah, maša Allah, maša Allah. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Imam sad klanja divet među. Ivo. I, a, vit. Klanjavit. Klanjavit. Znači dva pa jedan od može biti kao ono... Klanjavit. Da li je mu strogo vađib ili ne, ima stavova da je i vitr namaz i sunnet od sabaha. Znači pohvalno na putu klanjati, da je sun, znači mu stehal, drugi dolom je smatra vađibom, da je ne smije se vitr ostavljati ni na putu. Na osnovu hadisa, da li se to selam nije ostavljao sunnet od sabaha i vitr nikad je bio na put. Znači taj to dokazuje da tim djelom da je to vađivo. A recimo duha poslije izlaska sunca, dva rekata duha namaza. I sunnet. To je sunnet. Ako klanja nije mu zabranjeno. Neko, ali nije mu svijete na fila, sunnet nisu stroga obaveza. Ali ima pravo da klanjam put na filu. Ali se samo klanjam na filu na putu. Ali znači od sunneta, od pet vakata namaza, osim sabah svog i vjetr namaz, znači nije tu išao da klanja, zato je razlika između putnika, putnik klanja na klanju, ali putnik ima pravo da klanja opšto na filu, nije mu zabranjeno. Nismo sabah u Pazaru, jer smo ašali.
Nema te spija, nema. Nema te spija, nema brojčanika. Jer vidim, Humeid je počeo na prste u centru, da nije uzorak. Da nije mu ko rekao od normalnih. Da ostavi te spija. Vidim, čini mi se da je kompro... Neki su ljudi ušli... Če šarijat je rad bio. Znaš šta je novotarija ovdje, da? Ne, ali prijatelj, vi ćete mi hrabu da... Centru. Na prste. Da, jer oni se lako uzeli za te spi. Vi ste pohajni i opasni. Da, novotarija je novotarija. Da, da, alhamdulillah, već je vakar kad se ljudi uče kuću u regiju, već je vam broj. Džavad, izašao neđe u Meku ili je pobjegao iz centra? Ne vidimo ga na mađu. Kako je petak džumom u centru, mi smo dugo klanjali. Ima posjete prije džume na dva sata, razan centar. Ne znam, isko jedno i žavi. Gdje se klanjali džumo vi? Jezre, bilo sam. Rezre. Ko je držao hodbu? Mervan, brat Mervan. Oho, iz Medine? Mervan. On je ima, kaznili ga malo. Pričao džihad, četiri hudbe, odbili mu od plati i kaznili. Imam tu u Bradovnu? Jezus. Sunnetu? A nije po sunnetu. Trude se, prihvacuju po lapu. Ima koji džemat po sunnetu da se zradu? Po zaru. U džanu, pa ima braće puno, ima u Urošu, su bili ceo džemat po sunnetu. Pa ja, ima. I to Roma puno ima, svi po sunnetu. Stariji ljudi ima, ima stariji. U kojoj mjestu? Uroša. Uroša. A ona druga džavna isto, tu još više braće. A tu još više braće. U Prištini isto ima 3-4 džavne, tu samo braća. I to džavnja i odmah pored crkva. Urošić? Ja. Uroš i Ferizaj su bili dvojca. Ferizaj. Ferizaj. Uroš? Uroš i Ferizaj. Dakle, nas to grad, a? Dva nazra ima, tri. Koliko ima džavnija? Ne znam koliko ima. Tu su dvije. Mi smo dvije, tri videli. A u Prizrenu ima, koliko ima? 42. I to stalo gradi. I tamo ono uspud, kad smo išli na put, sve se gradi. Normalno što ima, u gradu odeš ima braću. Kako sa njima priđate, albanski? Bosanski. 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 Pitaju u Bosni. Pitaju u Bosni. Dočekala si sva. Ovo, našalo, skaljala. Gle nas. Drago ima. Hajte vama. Rekli su neki da bi dugo čuli. Svi hoće kogod, ja sam baš ti da idem u Bosnu, u Sarajevo, svi hoće da... Ajera, nije daleko to, sam gdješ kao bi linije imali za muslimanski let iz Skopja do Sarajeva i ono, besplatno na voze. Ja ne uvežim. Koliko ima do Prizrena, da li? 400 sam. Ima braće sude. Jer osmo će rodit se braće ima puno. Svi sela. Sela nazivaju. Dobar usak su ostavili čak oni žalji, mislim, oni prodaj cigare, ali nešto ono se ovo sela maliku svi. Kad god ide tradu, sela maliku. E, a šta je sa ovim strancima? Ima stranaca? Vojni snaga od... Ima, ima. Ima Amerikanaca, Njemaca, ali nema ih, Tura. Nema ni s policijom, ni sa... Ima u Prištini 50 braće koji su u specijalnim jedinicama tamo, oni u policiji, a svi klanjaju. Pomažu braću, pomažu braću vam kad bude problema. Našao, Albanci, ovo što je te jedinice kane? Da ne, oni su bili tu, radili su. Jer si jedan neki momak ko će oklanjati tu. Tako da, ovaj su 150 ljudi koji klanjaju u policiju. Našao. Ono, imaju se. A jo, prijatno. Svi mazu, a ko će klanjati. Hvala. A Čučuno je svi klanjali, to smo puno žlanti koji klanjali. Na granicama ne vedete? Puno robi, pokazivao svojim grančarima stavno poslanikom i to.
Da. Al Kur'ana nam traži, svi, oni muslimani. Ej. Dajte Al Kur'ana, dajte nam dobre, dajte samo nešto. U Srbiji ko? Ne uzdom u Kosovo. Dio sve i knjižke, svakako. Dovoljno mi je da knjige bilo neke. Da, jeste. Rasove, da, hajra. Imao smo neki Kur'ane na albanskom, imao dva paketa. Maša Allah, da ja tam posjetim. Mi smo kaži ovo ponijel sve podijete. Sad bi da me pita, kad gledam posta nikog ostavu. E. Kao kaže ovo Allah, stvorio čovjeka od zemlje knjižke. Sad nije, ako je od majmuna, može kako od majmuna. I pričao je malo to s njim. Ono, ne znaju ljudi, interesuju. Da, hej, hej. Versove smo dali, bilo, šta se ono? Bilo je od Hafsa počeo, da kjeđe je bilo. To smo bilo. Yes. Bilo je, dali smo, kako zove, na kada, Irfan, onako, u jedini to zada još, učinu, da nam prizeli nam. Irfan. On me poznao tamo vas. Znao vas. Bez drugih tih zada. Dali smo CD od vašeg predavanja. Da, slušao je. Da, od hajera, od hajera, od hajera. Da je to da ne stvori ambijent da se daje da sam Sandžak daleko i Kosovo od Kosova. Ima onaj brat iz Kuva, iz Hajera što je nešto. Bio on ovdje kod vas na desu, iz Kosova, vidi se. Mm. On ima dole se, redovno, dva po dekne nam predavaju. Maša. Ovo, Mitrovicu, Prištinu, svugdje ga uči. Svi ima ono predavanje redovno. Maša. Baš uče bilo pozadno, da vam je moram znati. Naša, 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 puno mesi. I to baš u novom pozadnju, niko nije ni izašao od destara, braće, svi ostalo da se su gdje zostali. Puno, baš. I to u centru, baš to dobro. Da, da, hajer, hajer, mislim da je slagla se, jer ovdje je malo isto, ovo zadnje, oko šta je iman, šta je kufr, onda je bačena na takvir. Pa su neki ljudi osuđeni možda, ako bi rekao, bez dovoljno dokaza. Oni su govorili, evo baš ovaj, Abu Muhammed. Znači on je govorio o kufru i imanu. Da su možda neki našli sebe od tu pa su vidjeli. Ne znači da je ljude proglašavao ovaj kafir, onaj kafir. Ali ovo kufru i iman, to se mora znati. Ne može biti da se ne zna šta je islam. Ljudi se moraju vratiti istoj vjeri. Ako ne budu muslimani, moraju klanjati, arabi. Ali ako čovjek ne klanja da je musliman, da ne mora tako biti musliman. To djelo je kufru. Oni ne znaju, nećemo, znači pozivamo im da nauče. Ali alhamdulillah, ja sam mislim da se polako sve doći na svoje mislim šalo da ljudi shvate da vjera ima svoje pravila koje moraju poštovati. Mm. Lahom kvr, lahom kvr, lahom kvr. Jeste sreli Bilala, on je juče izašao, mislim Sarajevo, nije bio tu. Sandraha što je dole. Kako se zove braš kuće? Sjavno. On ima... Ko je panio Akšal? On ima... Taj brat, u Medini je završen. Pa nismo skoro u Medini kuće. Akšal. Jesu se on ima. On je ima tamo. A šta je sa ovim Ramijem što je... Nije ovo u Jordani, Siriji, nije se vratio? Ne znam. Što panio Akšal, ja ću i seba. Tamo, da. I? Ne znam, nismo ovo jedno u brat. Maša, maša. Pa ovaj je bio u Medini što bi desao sad zvati. On predviđa mar. Hajero, hajero, da, prijatno. Priboji ste bili, priboji niste. Prolazi smo to, samo nismo stavili. Treba uvijek na granicama, kad dođete tako, ko ima letak, prijel, na granicama ovo letim uzeti. Da, da, sad jedan kad smo izdađeni iz Bosne, uzeli nam vidjeli Korane, knjige, a Bosna smo ovi bili Srbi, da? I pozvaš jednog izvrta, kaj, količka je neki tvoj Ivan. Uzir, da došlo u Ivan. On udava, kako ono, na polju? On davi, nešto je bilo jedno šijama. Ma je ona, naranđe. Ona je pozvao neki novodija. E, to smo dali i ono šijama što je bila. E, gdje je? Tamo je. Uzir, čovjek. Rami pita, je li ovo derviška neka knjiga? Znači, oni vide šija, nešto. Ovo da nije te ovo nešto znači. Nije, protiv šija. E, kaj daj, protiv šija, daj. U Prištini nema sufija nikako, to je dobro, daleko. Primjer, u drugim gradovima gdje ima malo sufija, više ima malo. Ima ovaj brat, ja sagradio džamiju, ali sad tabor ima neki unutra. Sad hoće to da ostane, pa mu prijetio mi turski kefir, vojska, kapse ga non stop, zato što hoće on to da sruši. Napravio jedan džamiju, sad ne možeš planjati zbog tog kabura.
A taj kabur je u jednoj srpci, na tijelo mrtvo? Pa ne zna se. Ne zna se, ne da mi ne otvori. E sad je on, unaj mi je dvojica braća se javila da oni izvade one kosti ako ima nešto to i da sahrani neko drugo mjesto. A ovi prijatelje, ubit ćemo tako to urači. To je sufio, je municiju. Dolazi mu svi Njemci i svi su hapsili redove, hapsili sve. Tog derviša? Ja, tog brata, on je do sada, evo, ovo je 12. 13. džamija koji je sagradio puteve, brat ide to. Mazlan. Ko je sagradio to, turbe? To je neko drviš, neki prije to, tursko doba reči. Ej, a on htio da sruši to, da iznesi. On je napravio, srušio je, napravio džamiju. Napravio džamiju, ima soba na čošku. Ima sobica odvojena džamija. I to je odvojeno zidom, posebna soba gdje kao vrata. Može da to sruši da bi mogao se klanjati. Ali u sklopu džamije sve to. Ali ima zid, mislim ono. Ali on hoće da to skoro se izvadi, da sruši, to radi. Ej, to ne daju. Prijeti, apsira, sad to ljudi teži da mu apsira. On počne da taman da nešto vadi, oni dođu, prijave ga i dođu u Turci, Njemci. Apsira, prijeti mu iz Islamske danice da će ga izbaciti. On ne čuje to. On je do sad, što znaju, vraća za njega 12 džamija od njegovim sebe. On ide tako i odmah sagrade džamija. Sakuplja ono. To mjesec i po ni sagrade džamija. Puteve isto kad nema puteva, nešto ono odmah, ali da nisu je to. Kako je? Mazlan. U Egiptu, prije ono prošli. U Egiptu je, bravo. Kaj je još? Znaš ne. Znaš, ima dosta ljudi vraća. Do staro, mlade, svi po sumu. Ekrema sve. Ekrema, jesu. Ekrema, jesu. U Prištini. U Prištini. Ekselam, ekselam, ekselam. Zvane se da dođemo kod njega, da sjednijem, a nismo prolaz bili. Ja se idu. Ja kram. Nema džemat na Prištini? Džamiju bi opravili? Ne znam. Mi smo samo jedno bili. Samo jedno što ima 3-4 džamije. Ima koliko ono rekao, oko 16 džamije. Ne dajem kako nikako ne daje. Malo je za takav džamije. Jel on predvodi gdje me? Jel on predvodi da znam. Nek možda je zamjena bilo. Ja znam, nismo. Jel smo ja tek posle namaza upoznam, tako da nismo. Ima jedan brat, Ševšić, Kaznići. Ono je na umu već. On predvodi džamiju. U Prištini. A bili su sad neki, kažu da su učili su čiji Albani, ali moj brat mi rekao da nisu. Ima redova ovih dana, svaki. Redova ima dvije, dva, tri dana. Na Kosovu svi učenici, ali živo da. Ovi su rekli da jesu, ali poslije ovaj brat rekao da nije, kao lažu. Oni su slušali kada su ovaj kod njega, ali nisu njegovi učenici. Ovdje? Preko 1800. Gdje se dolazi? U domu. U domu, u domu. 1800. Preko 1800. Odakle? 8. Ma evo, voda, Hrvatska. Dijeli smo. Odakle, gospodin. Šta hoće tamo? Dijeli smo mi letke. Na Lutrus. Što ga napravi? Opet iz Javanice, da je fast puta. Kaže, mi, ne istina, kaže, mi nismo ovo napisali. Nismo kaj meni, vi ste slagali kao vam letku, u što? Kaj je napisali ste sekta, mi nismo sekta. Nije, ali mi nismo. Ste ranili? Ja, adventisti. Adventisti, ja, nisu oni adventisti. Kaže, što vi ovo dijelite, kaj da upoznate narod s nama, nije nego, kaj da upozorimo narod. Pa, jer kaj evo cijeli da vam dam ima one hafs poče s bezpoče. Neću kaj ja, upozorili smo mi na to, neću. I što da zvrlo? Pa dobro, uzimali su dobro. Znaš, jedan prilazi. Krivo je kao opet vi Jehova, a nisam rekao Jehova. A maka je protiv Jehova, vijeska je daj protiv, daj kao opet vam Jehova, daj da sad nisam. Ne živite da. Neko mora, rani je šeter im pokrema. Ali u tri godine šeh niko nije ništa, nije letak, nije kako nije sve.
Gdje god nam iz Izostrije dolazi. A odakle dolazi iz Rijeke? Iz Hrvatske, iz Austrije, iz Austrije, iz Amerike, iz Srbije, Srbije. Amerike. Dobro si organizovan? Ima je organizovan, smrta sve ima i sklađe. Da, studijski domovi dođe kaj... Istero i studenta nije zimno. Da, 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 da,